U 21. kolu zone Drina fudbaleri Polimlja zabilježili su ubjedljivu pobjedu pred svojim navijačima nad Spartakom iz Liga od 5:0 i tako zadržali lidersku poziciju na tabeli ispred Drine i Slogi iz Sjenice. Golove su postigli Emir Hamzić u 3. i 69. minutu, Đorđe Kovačević u 6., Srđan Čirković u 50. i Luka Vulević u 90. minutu meča. Odlična utakmica, odlično izdanje naših igrača, svih 90 minuta su diktirali tempo, već od samog starta su znali da bodovi ostaju u Prijepolju. Već do 9. minuta imali smo prednost od 2:0, što je kasnije bilo samo čista rutina koju su momci odrađivali. Raduje me to što su šansu dobili dva naša najmlađa igrača, Vulević i Uzović. Kažemo, raduje nas to što je Sjenica fiksno na svom domaćem terenu od Cegovaca. Sada nas slijedi veoma teško gostovanje u Klupcima, gdje je gostujemo ekipi Sobeksa. Naravno, idemo na pobjedu. Do kraja nam je ostalo još 9 kola koja će biti, ulazimo sad malo u teži raspored, gdje imamo par teških gostovanja. Ujedno u tom rasporedu su nam i glavni konkurenti Sjenica i Drina. Što se tiče igrača, oni su svi raspoloženi, sve je kako treba, naravno, motiv je veliki, ulazak u Srpsku ligu, sve što kažu je na nivou. U idućem kolu Polimlje očekuje teško gostovanje u Klupcima protiv ekipe Radnički Stobeks, dok će Spartak na svom terenu ugostiti Budućnost. Fudbalski klub Polimlje je trenutno lider zone Drina sa 50 bodova, a za njim slijede Drina sa 49 i Sloga i Sjenice sa 47.